Drago mi je vidjeti ovdje među vama one koji su osnivali stranku demokratske akcije. Ljude srednje generacije, ili mlade ljude na kojima počiva budućnost stranke demokratske akcije. I oni jasno svojim prisustvom govore da SDA ima svoju budućnost nakon 23 godine političkog djelovanja. Među njima su novi lideri, novi ministri, novi predsjednici stranke demokratske akcije. I ja vam zamolio da je jednim aplauzom damo podršku svim ovim mladim ljudima koji su izvojili slobodno vrijeme i večera su prisutni sa nama. Govori da je stranka demokratske akcije za 23 godine prevaziđena, zastarjela, retrogradna, da je odgovorna za mnoge stvari. Da, stranka demokratske akcije je odgovorna i bilo je grešaka i bit će i budući. O greškama govori na kvadrat, ja neću govoriti, ali govorit ćemo mi što neće da nam priznaju da smo zaslužni za višepartijski sistem, za nezavisnu Bosnu i Hercegovini, za Srbiju Bosni i Hercegovini, za slobodu, slobodu govora, slobodu mišljenja, slobodu slobodnog pisanja, slobodu slobodnog ishodavanja svoje religijske pripadnosti. Odgovorni smo i zaslužni za obnovu zemlje, za razvoj, za europski put, za nadogradnju BiH institucija. Odgovorni smo za izuzetne pokušaje reforme ustavnog sistema, zaslužni smo i odgovorni za sve ono gdje je Bosna i Hercegovina međunarodna članica. Odgovorni smo i za slobodu kretanja Bosne i Hercegovine i zaslužni i odgovorni za odluku Ustavnog suda o ravnopravnosti konstitutivnih naroda. To nam neće da priznaju. Mogli smo veći broj kilometara autoputa izgraditi, ali od prilike da nismo ga izgradili ovoliko, ali i novi su nam samo povećali taksu za to poništenje, dok je zdaj bilo dvije marke, sad je četiri marke, od prilike će nam sve poskupiti ako ne istisnu iz vlasti, ako ne bilo političkih ministra i djelovali. Govori nas da ne reformiramo ovo društvo. A ko nam to govori? Govori nam onaj isti koji se u dubini duše nije reformisao. Ona ne podsjeća na komuniste od 70. i 80. godina. On podsjeća na komuniste 45. i 49. On koji je protjerao svoje političke partije, sve one koji su imali težinu, koji su probosnosti razmišljali i djelovali, koji su čuvali tu ideju socijalnu Bosni i Hercegovini, tako da sam načuo da su u Sarajevu formira udruženje žrtava Sloboda Zlatstava Lundžije, predsjednik je Ivo Komšić, potpredsjednici Bogić Bogićević i Nijan Skendaragić, predsjednik izvršnog odbora Nemir Pećanac, a predsjednik glavnog odbora Ljubiša Malaković. Udruženje, kažu jako brojno, prvi desetak hiljada članica. E taj isti kaže da stranka demokratske akcije nije reformatorska, nije demokratska. Mi koji smo primjer demokratskih tekovina u Bosni i Hercegovini, koji smo i u ratu sačuvali slobodu govora, mnogi su zamjerali zašto nakon odne slobodno pišu, da smo tada branili, mi sada ne bi slobodno govorili. Mi koji nikad na medije nismo uticali, pa nam se to nekad stostruko vraća po našu štetu. Ali isto je tako i oni mediji koji nekad nisu nam odgovarali sada pronose istinu. Kako bi to izgledalo kada bi reforma prodala zlato? Kurteš hapsi, Bakir Anđelmjerović piše optužnicu, donosi presudu, medijski linč provodi Zlatova Lundža, a drugostepeno potvrđi. To je one slobode koje nam one nudi. Mi smo odgovorni, ali smo i zaslužni za stvaranje nezavisne policije i nezavisnog sudstva. Još jedno nije van domena policije, van domena politike, a u narednom periodu promirajući i mi kao narod i kao država sigurno će biti nezavisni. Jer ta je sloboda i naša sloboda. Drugi je slobodan onoliko koliko mi dozvolimo. Mi ne želimo teror, mi želimo demokratiju i slobodu. Mi smo ti koji smo temelj demokracije u Bosni i Hercegovini.
Formirali smo vlast zajedno sa SDP-om, takav izborni sistem bio, takav izborni rezultat. HDZ je vršio enormne obstrukcije želeći da u Bosni i Hercegovini neformirane vlasti uriši se sa državni sistem i da onda sa te pozicije krene se u pregovore ustavnim mjerama. To nismo smjeli dozvoliti, nuđene su im opcije učiti u vlasti, Lagunđa nije želio, mi smo govorili da trebali izbornom rezultatu, on je insistirao na ovome i mi smo ušli u vlast kako bi bili ona savjest vlasti. Ne kao neki koji su za vrijeme alijanse za promjene, odnosno alijanse za potrebe kako narodu zvuči, bili samo glasačka mašinerija za nauku SDP-a. Mi smo ušli tu i rekli ono što potpišemo, to ćemo provoditi. Nijednu tačku potpisanih sporazuma kadrovi stranke demokratske akcije nisu vršili obstrukciju. Utjecali smo insistirali nakon 14 mjeseci i ucijena Zlatka Lagunđe se formira vlast u Bosni i Hercegovini jer je sramota da 14 mjeseci nemamo tu vlast. Jer nama je prioritet država Bosne i Hercegovine, a ne neki entitet, ne to ono. Mi smo emotivno vezani samo za Bosnu i Hercegovinu. Za nju su naši ginuli, za nju mi živimo, državno pravni okvir Bosni i Hercegovini, Bošnjacima daje mogućnost opstanka i života i razvoja. Nismo željeli da se uruši institucije Bosne i Hercegovine i nismo pristali ne budžet, nego fiskalni okvir koji su na telefonu govorili na razvoju Zlatka Lagunđa. Nakon toliko ružnih riječi, najednom se nagla ruba roda i na telefonu se sve završi, da se fiskalni okvir zaledi, da nema povećanja budžeta Bosne i Hercegovine u naredne 3 godine, sigurno ekonomski rast Bosne i Hercegovine će biti veći i sad višak sredstava će se prelivati na entitetske budžete i tamo u Republici Srpskoj dobit će kupovati avione, helikoptere, zidati grade, zgrade parlamenta, vlade, televizije od naših sredstava i većinu tog budžeta pune bošnjački narod i bošnjački firme. Nismo željeli da se policija krijeni unazad, da se politički diktatom, da ministar policije može naređivati tačno komu se svidi, komu se ne svidi. U svim zemljama nezavisna tijela biraju rukovodeće ljude policijskih struktura, direktora i komisara. U nekim zemljama još je složeniji izbor od nezavisnog odbora kako bi se smanjio utjecaj politike. Nismo željeli dostignuti standard u Sarajevu vjeronauke, da slobodno moje dijete, vaše, ko želi da ide da uči vjeronauku u školu, da se izglasi. U svim zemljama kada sam to pokušavao da urade, ja sam se bavio i proučavao u svim zemljama Europe, sam francuske vjeronauka, sastavni dio školskog sistema. Francuska je jedina to nije. Znači sve zemlje imaju, kod nas je ostavljena mogućnost, želiš ili ne želiš, i željeli su i to drugim, to je jasna poruka. Da im nije ne interesi da bi polako opet pravili cirkus onima čija djeca idu u metar. U žargonu bi tu djecu zvali hođice, ko što ja koji sam 16 godina u metar za vrijeme komunizma, isti su tako pokušavali pežarati i onda se ismijavali. U momentu kad nam je društvo u moralnoj krizi, kad velik broj djece ide s tramputicom, mislim da se država treba zamoliti vjerske zajednice na moralnom etičkom principu da utječu na omladinu kako bi išli ka pravom putu. E ti govore nama, mi nismo reformski, vraćamo i negdje nazad. Mi tu polako uvodimo evropske standarde u Bosni i Hercegovini. I mi koji nećemo da pokupimo. A vidite, 1990. Zlatko Lagunđa za izborima za članove predsjedništva bio na listi gospodina. Pobjedio ga je Ivo Dadić. U vijeću ministara je Ravne Hađić koji se izjašnjava u Sanicu. I sada treba uđe ministar koji je prođen u Crnoj Gori. Govori se o ustavnim promjenama. Podsjetit ću vas, ali je Izetbegović je pokrenuo kod Ustavnog suda inicijativu za konstitutivnost naroda na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. I ustavne promjene se dešavaju u momentu
kada dolazi SDP na vlast u 2000 ljudi. I kako imamo rješenje ustavnih promjena? Kada nije SDA i kada nije neko koji je autentični predstavnik jednog naroda, ima asimetrična rješenja. Narod naš kaže da u federaciji i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci imaju puna prava, a mi tamo smo ko Saksi. E to je ta asimetrična rješenja. U federaciji bez potpisa Svetozara Kudarića ne možemo se sastaviti federalno vlada. U Republici Srpskoj umre predsjednik, Adolf Osmanović ne može 10 dana da ga zamijeni, nego se krši ustav i predsjednik skupštine mijenja predsjednik. Ni mjesec dana ne da Bošnjak svojim potpisom može biti predsjednik Republike Srpske. Ta rješenja nam je Zlatkova Lumđa, Anonovoca, Petrić. I sada idu nove ustavne promjene i ti isti treba da razgovaraju ustavni promjene. I znate na šta će se svesti reforma ustavnog sistema u Bosni? Od aprilskog paketa koji nudio 14 stranica izmjena ustava, povećanje vlade Bosne i Hercegovine, evropski put da se usvaja na nivou Bosne i Hercegovine, školstvo, poljoprivreda, sve u nadležnosti Bosne i Hercegovine, vlada Bosne i Hercegovine bi imala više nadležnosti nego vlada Austrije. Ustavne promjene sada, nakon ovih sporazuma, a sa jednim ciljem da se ispuni volja jednog predsjednika stranke, sve će se, iz federacije će se birati dva u predsjedništvu iz Republike Srpske, jedan tu čuču, pa vidite, to je ustavno, mislim, to zajednički posljed. To je kada ispred jednog naroda predstavlja neko ko nije njegov autentični predsjednik. A ko je dobio volju bošnjačkog naroda? U Domu naroda, parlamenta, federacije SDA ima 9, znak polovičnu većinu. U Domu naroda Bosne i Hercegovine ima od 5, 3. Tu su mjesta gdje su predstavnici bošnjačkog naroda zaduženi ustavno nadležni da brane interese tog naroda. Bošnjački član predsjedništva i podpredsjednik federacije ima bošnjačkog naroda su pladili stranke demokratske akcije. Samo ta politička partija kome je taj narod dao mandat može predstavljati taj narod i reći prenesenom voljom šta su njegovi interesi. Ne neki izvedeni i ne neki politički imitar. Iz tog razloga mi želimo koristiti ustavne mehanizme da pokažemo da svoje države mora poštovati i forma i zakon. U Sarajevu zbog smjene ministara nezakonito je bit će pokrenuta krivična prijava protiv predsjedavajuća. Kada smo rekli da ćemo podnijeti i advokat se dobrovoljno 10 sarajevskih advokata želi da vodi transport, dotična gospođa čuva zapisnike sa kolegija i sa skupštine kantona Sarajeva i ne da nam dokumentaciju da bi joj mogli krivičnu prijavu, jer se je raspitala i svjesna je da je prekršila zakon. Nada je naš gospodin Halim Zutić je rekao, ovi izbori treba da pokažu političku zrelost našeg naroda. Ja mislim da su Bošnjaci da bi 22 godine sazreli, da ih ne mogu prodavati maglu i da će ovaj put glasati. Ne slušajući i čitajući razne medije, ova sloboda medijskog prostora u Bosni i Hercegovini se izrodila. To, ja mislim da nema manjeg prostora većeg medija, negdje oko 700-800 od televizijskih, novinskih portala u Bosni i Hercegovini ima na 4 miliona stanovnika. Mislim da se nekad čovjek, ja izbjegavam da to čitam, ali onda ako čitate, pogledajte ko o nama nešto govori, pa onda zaključite. Većina ovih medija podsjeća ime na onu lošu ženu u komšiluku, koja je svakakva i koja onda sve te fine žene u komšiluku govori, ona je ovakva samo da bi sebe branio. E takvi su otprilike dobar dio medija. Dobar dio i prenosi istinu i pruži šansu jednim i drugim i trećima da kaže šta su uradili. Govore da SDA nije razvila Bosnu i Hercegovinu. U Goraždanskom kantonu, znači najsiromašniji dio, gdje SDA na vlasti cijeli period je pokazao, jučer sam dobio poruku iz Goražda, kažu herojovi Drini, selane centralu stranke demokratske akcije, nismo se prepali i nismo se predali 7 srpskih korpusa, pa nismo se prepali iz Zlatka Lagunđije. To poručuju herojovi sa Drini, jučer su izabrali svoju vladu. I šta je ta SDA u tom Goraždu radila? 98% proizvodnje u Goraždu se izvozi. Sve najvažnije firme u svijetu
sarađuju sa tim firmama ugodašnjim, Mercedes, BMW, Toyota, Audi. To je stvorila je bezvijedila. SDA, kažu, nije razvijala biznis u Sarajevo i tri poslovne zone, u Hađićima, u Vogošći i u onaj, sad sam da pokazam, u Iljahašu, onaj gdje je zaposleno oko 15.000 ljudi. Sve važnije firme polako dolaze. Bosna i Hercegovina se okreće i novim vidovima razvoja privrede. Turizam nije bio toliko značajan koliko sad. I metalnu industriju u onom obimu nećemo razviti, ali ćemo razviti podršku velikim sistema i sve se to stvara i uvjeti. Kažu, oni su u budućnosti. Za dvije godine vladavine SDP-a u Bosni i Hercegovini 75% imovine Bosni i Hercegovine raspredano. To u te dvije godine i urađe. Oni su vodili vladu, Alija Behman, Greša Žutića, vodio agenciju za privatizaciju. Komplet bankarski sistem su prodali. Zemlja i narod koji nema svoje banke, on je kolonijalni narod. I šta je ostalo? Ostalo još Bosnavi, ostala je fabrika duhana, ostalo je BH Telekom da se proda, to je interes ovih drugi i to je razlog kada smo intimni razgovorima rekli da nismo saglasni da se to proda, da je to grunt. Naša djedovina, babovina, sin koji prodaje babinu i onu neće daleko sliči. Mi to nismo htjeli prodati, zato kažu mi ne sanjima da možemo sređiti. Nećemo to ni dozvoliti, ako Bog da u visokom čest da ja pobjedite i oktober će jasna poruka, oni koji su heroji iz Rine postali, postaće i Bošnjaci, Bosni i Hercegovini. SDP, diktatura, teror, nema mjesto u bošnjačkom narodu. Hvala.